Personalno, u poglavlju smo o imanu, u skraćenoj zbirci imama Buharije. I imamo ovdje naslov Babun ida lem jekun il islamu alel haqiqa. Šta kada islam nije ušao u ljudska srca? Kada nije pravi islam? عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهطا وسعد جالس فترك رسول الله رجلا صلى الله عليه وسلم فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هو أعجبهم إلي فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان فوالله إني لأراه مؤمنة فقال أو مسلمة فسكت قليلا ثم غلبني ما أعلم منه فعدت لمقالتي فقلت ما لك عن فلان فوالله إني لأراه مؤمنة فقال أو مسلمة فسكت قليلا ثم غلبني ما أعلم منه فعدت لمقالتي وعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال يا سعد إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكبه الله في النار. Preneseno je od Sa'da ibn Abi Waqqasa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dijelio, može biti da je dijelio sadaku, može biti da je dijelio plijen, uglavnom dobivali su neku pomoć grupi ljudi, a Sad je sjedio, prisustvovao u tom činu, a poslanik je izostavio sallallahu alejhi ve sellem jednog čovjeka koji mi se činio najbolji među njima, pa sam rekao Allahov poslaniče, što ne dade i onom čovjeku, tako mi Allaha, ja mislim da on vjernik. A poslanik mu reče, ili musliman. Pa sam šutio malo, a onda opet, kad pomislim šta sve znam o tom čovjeku, ponovo sam rekao isto, što ne dade onom čovjeku. Tako mi Allaha, ja mislim da on vjernik. Poslanik reče, ili musliman. Pa sam šutio malo. Zatim me ponovo savladalo to što znam o čovjeku. Zatim poslanik sallallahu alejhi ve selleme reče, o Sade, ja dajem nekim ljudima, a drugi su mi draži od njih, zato što se bojim da ih Allah dželešanuhu ne baci u vatru. O čem se ovdje radi? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dijeli sadaku. Sjedi Sa'd ibn Abi Waqqas, koji je jedan od deseterice obradovanih džennetom. Umro je u Medini, ukopan je u Medini, radijallahu anhu, velikan među ashabima. I sad poslanik daje, a jednom čovjeku nije dao ništa. A Sa'd sjedi tu i onda u drugim predanjima se to detaljnije opisuje. Šapne mu, Allahov poslaniče, što nisi, šta je s onim čovjekom? Poslanik šutio. Ovo da li ili musliman ili ovo, to je sumnje prenosioca. Da li rekao ili vjernik ili musliman, nije. Uopšte ne utiče na hadis. Pa opet pomisli čovjek i tako dalje. Na kraju poslanik sa srnem mu kaže razlog. A to je da on nije davao taj imetak zato što nekoga voli ili ne voli. Naprotiv, davao je imetak da bi nekim ljudima učvrstio iman u srcima ili ih privolio za islam. Znači, ovo što je poslanik sa srnama ovdje rekao, dajem nekim ljudima, a druge više volim. Znači, znam da su bolji vjernici, bolji muslimani, ali njima ne dajem zato što sam siguran za njihov iman,
I da njima dobili šta od dunjaluka, ne dobili, to njima nije važno. Vjera je ušla duboko u njihova srca. A drugima nije, drugi su još ono labilni, pa ovako blizu džahilijeta, a poslanik se im daje. Hajde, ne bili ih privolio šta? Za islam. E zato imam Buhari ovdje kaže da iman, nekada čovjek uđe u islam, ali iman nije ušao u njegova srce duboko toliko da bi mogao. Nego kao što Allah dželle šanuhu kaže u suri, ja abudullah ala harf, Allah obožava na ivici, fe in asabahu hayrun itma'anna bih. Ako ga onda dobro zadesi, onda on miran u imanu. A ako ga najmanje iskušenje zadesi, on se vrati nazad kufru. To su ljudi koji su labilnog imana. Zato su beduini govorili, kad su prihvatili islam, mi smo vjernici. Allah dželešanu im je poručio i rekao, وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. Beduini govore, mi smo vjernici, imamo iman, a ti njima reci, Muhammede, nemojte reći mi vjerujemo, nego recite primili smo islam. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. A još iman pravi nije ušao u vaša srca duboko. Znači, o tome se govori. Iz ovoga također zaključujemo da čovjeku dozvoljeno je dati nekome ili imetkom ga privući, da on dođe da vidi, a onda Allah dželešanu učvršćuje iman kome hoće, koliko hoće, to je obskrba od Allaha dželešanu. Jedna od grupa kojima se daje i od zekijata također je oni čija srca treba pridobiti za islam, kako je to nazvano u ajetu. Ko su oni? To su ljudi koji su još uvijek slabi, oni su ušli u islam, ali su još uvijek slabi. Nisu raščistili neke stvari sa sobom i da bi se učvrstilo da im se od imetka da se vežu, povežu i tako dalje. Ili nemuslimani koji su blizu islama, pa i na taj način da se, jer svakom čovjeku je drag poklon. To se daje u vidu poklona, u vidu davanja. Tako da to je također jedna od propisanih metoda. Također iz ovog hadisa zaključujemo da čovjek, kad iman već uđe u srce, može biti siguran za druge ljude, ne trebaju mu te metode. I zato, recimo, imamo slučajeva da neka udruženja ili nešto koriste nekakve metode, čak i u nekim džamijama, vidio sam u velikim centrima, koriste metode kafića, bilijara, igrica i tako dalje, da bi zašto, ajde da dođe omladna i tako dalje, to se može koristiti pod jednim uslovom. A to je da se ne stane na tome. Jer to je samo taj početni stadij. Kad dođe čovjek u vrijeme, onda kad vidi se, onda mora čovjek da obnavlja svoj iman, da učvršćuje svoj iman, da ga produbljuje na dva načina. Znanjem o vjeri, utemeljenom na objavi, i drugo, ibadetom. Da se navikava na ibadet, a najvažniji ibadet je abdest i namaz. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabina Muhammedu wa alihi wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis je 20. Od Ibnu Abbas radijallahu anhuma, an Ibni Abbas radijallahu anhuma, kale nabiju sallallahu alihi wa sallam, uritu nara fa idha aktharu ahliha nisa'u yakfurne. Qile a yakfurne billahi, qale yakfurne l'ashira wa yakfurne l'ihsane. Lau ahsanta ila ihdahunne d'dahra, thumma ra'at minke še'en, qalet ma ra'aytu minke khayran qattu. Od Ibnu Abbas radijallahu anhuma se prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, vidio sam džehennem i vidio sam da je većina njegovih stanovnika žene zbog nevjerovanja, odnosno nezahvalnosti. Neko reče, jesu to nezahvalne Allahu dželešanuhu? Rekao je, ne, nego su nezahvalne mužu, poriču njegovo dobročinstvo
kada bi neko prema jednoj od njih bio dobar cijeli život, zatim i jedno doživi što joj se ne svidi, rekla bi, nikad do tebe dobro nisam vidjela. Tačka. Da se vratim. Što bi šutite toliko? A? Kakvim ženama, Bonan? Pa Buhari je napisao svima. Vidio sam džehennem. Postoje dvije mogućnosti. Nema veze, podijelit ćemo kasnije. Prva je da je ovo se dogodilo prilikom pomračenja sunca, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao i da je vidio da mu je to pokazano. Drugo, ili na mirađu. Jel u redu? I šta je vidio? Većina su šta? Žene. Zbog svoga, ovdje kaže bukvalno hadis kufra, odnosno nezahvalnosti u ovom slučaju, znači. Jel u redu? Ne misli se na kufr onaj terminološki nevjerovani, da su nevjernice, ne. Nego oni su vjernice, muslimanke, međutim nezahvalni su. Pita čovjek, jel Allahu? A poslanik kaže, ne, nego mužu, da ju činiš dobro cijeli život, jednom nešto iskvariš, kaže, nikad nisi valio. Tako bukvalno hadis znači. Hadžija reče, ovo treba reći ženama. Dobro. Ali Imam Buhari hoće ovo da kaže i nama, pa spomenuo poglavlje o imanu. Znači, mi iz ovoga hoćemo da izvučemo jedno imansko pravilo. A to je. Prvo, da su djela dio imana. Svejedno loša ili dobra, ona su vezana za iman. Druga stvar, zato što ovdje njihova nezahvalnost prema mužu dovela ih je gdje? Drugo, grijesi mogu biti sebe džehennema čovjeku, ali ne vječno. Jel u redu? One su zbog nezahvalnosti prema mužu, znači, dopale džehennema, međutim, to ne znači vječnost. To su te takozvane privremene kazne. Jel u redu? Dalje, iz ovog hadisa također izvlačimo da čovjek mora biti, ili trebao bi bar biti, zahvalan s dobročiniteljima. Šta više, u muslimovom sahihu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Men la yashkuri nase la yashkuri." Ko nije zahvalan ljudima na dobru, nije zahvalan ni Allah. Znači, zahvalnost prema dobru, na dobru koje ti čovjek uradi, je osobina dobrog čovjeka, plemenitog čovjeka. I zato naši učenjaci preporučuju, mi to trebamo da iskoristimo u dvije strane. Prvo, da budemo zahvalni ljudima koji nam učine nešto dobro. Drugo, treba da to iskoristimo pa da ljude na neki način omilimo im vjeru i tako dalje svojim dobročinstvom. I ti, ako hoćeš da te neko zavoli, učini mu nešto dobro, nemoj mu pričati. Naročito kad su u pitanju roditelji. Roditelji ne vole da slušaju priču o djeci. Zato što to je za njih vid poniženja da oni od djeteta primaju i tako dalje. Međutim, roditelji vole da primaju djeteta dobročinstvo. Lijepu riječ, poljubac u čelo, zagrljaj, uslugu neku. Sve što im donosi sreću, radost, porad kuću, šta ima veze? Ja osam kuću, šta je fali? Ništa mi, ja, svi voliki čovjek, ništa mi nije ovaj. Ne fali ništa. Sve što im donosi sreću. Umjesto priči, da čovjek manje priča, više radi, Allah bi dao puno više pričati. To su ashabi radili. Ashabi su malo pričali, puno su radili. Činili su ljudima dobro. Pa u muslimovom sahihu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanio sabah. Nećemo dugo sad. Klanio sabah.
Znači, a poslanik je klanio sabah u prvo vrijeme. Vi to znate, nije klanio kasno kao mi. Prvo vrijeme klanio sabah. I pita, je li ko danas nahranio siromaha? Kaže Abu Bekr, jesam ja. Je li ko obišao bolesnika? Kaže, jesam ja. I tako naveo nekoliko dijela, koje je zapostio, koje je ovo, Ebu Bekr kaže, jesam ja. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ova dijela, ta dijela, neće se naći kod jednog čovjeka u jednom danu, a da neće ući u džennet. A Ebu Bekr ih dobio već do sabaha, sad ostaje mu još tamo, posle sabaha. Puno priče ne godi nikome. Danas nikad se nije više pričalo o islamu. Nikad se više nije pisalo o islamu. A nikad se manje nije radilo po islamu nego sada. I to vrijeme su nagovijestili ashabi radijallahu anhu. Govoreći često o tabinima, svojim učenicima. Vi živite u vremenu gdje ima puno učenjaka koji malo pričaju, puno rade. A šta će biti s vama kad dođe vrijeme kad će puno se pričati, a malo raditi? I zato priča, čitanje, pisanje, to su sredstva. Cilj je da se radi kako treba. I to je čak primijetio Ibnul Kajim, ono dijelu Zadul Mead, ovako, ovaj jednu, to je interesantno, onako, on kaže ovako, ljudi su prije, znači u prvo vrijeme, čitali da bi radili. A sad su čitanje uzeli za rad. Znači ne čitaju da rade, nego jednostavno samo čitanje, pisanje, priča, ovo ono, to je rad, to je posao, samo da čita, piše i radi. To nije tako, to nema šta. Jel me razumijete? Manje priče, više dobročinstva, i više aktivnog slušanja, i zato Allah je dao dva uha i jedan jezik. Duplo više slušat nego pričat. Bismillahirrahmanirrahim. Imamo 21. hadis u poglavlju o imanu u zbirci imama Buharije, njenoj skraćenoj verziji od imama Ezubejdija. A nebi Zerrin radijallahu anhu kale sabebtu rađulan faajjertuhu bi ummihi فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر أعيرته بأمه إنك امرؤ فيك جاهلية إخوانكم خبركم جعلهم الله تحت أيديكم فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس ولا تكلفوهم ما يغلبهم فَإِنْ كَلَّفْتُمُوهُمْ فَأَعِينُوهُمْ. Od Ebu Dherra radijallahu anhu prenosi se da je rekao: posvađao sam se sa jednim čovjekom i rekao sam nešto ružno o njemu na račun njegove majke. Znači, malo mu je ko htio iznio neku sramotu, u smislu, mi objasnit ćemo šta je. Pa mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Zerre, zar si u svojim riječima čovjeka htio poniziti zbog porijekla njegove majke? Ti si osoba u kojoj ima džahilijeta. To su vaša braća. Allah vam ih je dao na emanet da vas služe. Pa ko ima svoga brata u svom vlasništvu kao roba, neka ga hrani onim čime sebe hrani, neka ga oblači od onoga čime sebe oblači, i nemojte im zadavati poslove koje ne mogu podnijeti, a ako ih nečim zadužite, onda im pomozite da to obave. Znači, hadis govori o čemu? O tome da ne spada u iman da čovjek ljude smatra manje vrijednim zbog njihovog porijekla, zbog njihovog mjesta boravka, kao što znamo, a i boja kože. To sve spada u džahilijet, u predislamsko doba,
u doba tame, a ne u doba svjetla, civilizacije, civilizacije, to ću reći, kada nije važno čovjekovo porijeklo, nije važno čovjekova nacija, boja kože, važno je je li vjernik ili nije, je li dobar čovjek ili nije. Nema drugog mjerila. Osta u islamu. I zato Allah kaže inna akramakum indallahi atqakum. Kod Allaha je na najvećem mjestu koje je najbogobojazniji. Može biti crni rob, ali ako je bogobojazan, na većem je mjestu od halife koji nije bogobojazan. Makar bio iz Kurejšije. Znači to nema, to nije mjerilo. Znači oni su se posvađali i ovaj njemu nešto rekao na račun majke. Spominje se u Eledebul Mufredu, Buharijevoj drugoj zbirci, da u principu majka mu nije bila Arapkinja. I zato je on nešto rekao na račun toga, ako došlo ko stranac, tako nešto. I onda mu je poslanik sa selem ga je ukorio zbog toga. A da biste imali predstavu kako je poslanik burno reagovao kod ovoga slaba, vidjeli ste riječi u tebi ima džahilijet. Znači to su malo grube riječi, je li tako li? Ali poslanik je mudar i zna kako reagovati. Ali da vam, samo da imate koliko je to bilo od poslanika jako, morate znati ko je Ebu Zer. Ebu Zer el-Gifari smatra se prvakom u islamu. Među prvima je primio islam. Bio je jako skroman i bogobojazan. Čak je bio od ashaba, postoji njegovo mišljenje zabilježeno, da je on smatrao da je čovjeku haram zadržati imetka više od njegove potrebe. Znači, to mišljenje kod većine uleme nije u redu. To je njegovo bilo mišljenje. Znači, toliko je bio skroman, toliko je bio jaki, toliko je bio vezan za ahiret. Umro je malo dalje od Medine, ima u Buhari 14 hadisa i tako dalje, znači prvak u islamu. Čovjek, znači islam poslanik sallallahu alejhi ve sellem jako dobro zna. Međutim, kada je čuo to, reaguje burno. Mi iz toga razumijemo da čovjek ako uradi nešto, da nije isti grijeh čovjeka, odnosno nije isti, ajde nećemo reći grijeh, nije isti prekršaj čovjeka koji je na nekom položaju u imanu i čovjeka koji nije. Da je čovjeka koji je na položaju u imanu, njegov prekršaj gori, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je burno reagovao na njegov prekršaj ovdje, upravo zbog njegovog položaja u imanu. I vam hoće da kaže tebi koji si Ebu Zer el-Gifari, prvak u islamu, ti da čovjeku kažeš da ga zbog toga govoriš mu što mu majka nije Arapkinja, pa makar i u svađi, nek si ljut, ne smije to da izađe iz tebe. Imaš još džahilijeta u sebi. U Eledebul Mufredu imama Buharije spominje se da je taj bio Bilal radijallahu anhu. I da je Ebu Zer tada došao kod Bilala i stavio glavu pod njegovu nogu i rekao mu, a moraš stati na moju glavu, inače, ovaj nije htio. Ali ovaj je stao na njegovu glavu i tek je tada Ebu Zer otišao. Znači da se iskupi za te riječi koje je rekao u ljutnji. Staćemo ovde. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabina Muhammed.